U posljednjem kolu regularnog toka prvenstva prve ligi isto grupa B za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Nišu savladao drugu ekipu Niške Nise sa 44-34. Naš tim bio je znatno oslabljen u ovom meču, bez Ivane Ćirić, Ivane Savić i dva golmana, Ane Tolić i Zorane Kostić. Branila je mlada Sara Antić iz podmlatka. I pored toga, naše rukometašice pružile su fenomenalnu partiju i stigle do ubedljive pobede. Blistala je Simona Tančić, postigla je čak 17 golova, 9 je postigla Jelena Stojanović, 7 Anita Drinić. Regularni deo prvenstva naše rukometašice završile su sa maksimalnim učinkom 14 pobjeda iz isto toliko kola. U naredne dve nedelje očekuju ih utakmice baraža za plasman u Super B ligu. U 28. kolu zone istog, Tanas Korajić je na svom terenu poraženo od ekipe Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 3-2. Golove za naš tim postigli su Nikolić i Mančić, za goste Janković 2 i Nešić. Posle velike sudijske nepravde, Senjak je na gostovanju u Knjaževcu poraženo od ekipe OFK Knjaz sa 1-0. Za domaći tim dosuđena su dva penala, iskoristili su drugi u 90. minutu. U 46. minutu je svirao jedan penal, naš golman je odbranio. Utakmica je tekla dalje, oni više nisu imali rešenja, mi smo preuzimali laganu inicijativu, stvarili neke polu šanse. Koliko smo mogli, sudija gledao svaku priliku da nam prekine napad, da vrati nešto na našu polovinu. I onda kad je već isticalo vreme, prva situacija koja se desila da lopta padne u 16, njihov igrač je pao, nikoga nije dirao, on je svirao penal, smejao se i publika i njihovi igrači. Mi smo neko vreme napustili teren, nismo hteli da nastavimo, jer nema smisla. Što da kažem, ja sam pod utiskom od jučerašnje utakmice. Čak su i njihovi igrači razmišljali da promaše penal. Kaže, pa makar ispali iz lige, ova stvarno nema smisla. Posmatrači koji su bili tamo na utakmici, bio je čak iz Pirota Vidojko Panjotović, on je potvrdio da nema veze to sa šta su sudije uradile. Ali šta imamo mi od toga, Knjaz je dobio 3 boda. Mi možemo da se žalimo, kome da se žalimo i ne znamo i šta je svrha ovog takmičenja i... Pirotsko jedinstvo je na gostovanju u Kladovu igralo nerešeno 2-2 sa ekipom Brodo Remonta. Oba gola za jedinstvo postigao je Jovan Đorđević, Bojan Đorđević je odbranio penal. Futboleri Slobode iz Rasnice osvojili su titulu prvaka gradske fudbalske lige Pirot pošto su u posljednjem kolu savladali na svom terenu ekipu Mladosti iz Malog Suvodola sa 3-0. Glavni konkurent u borbi za titulu, borac iz Barije Čiflika, je u posljednjem kolu poražen u Staničenju od Nišavca sa 4-3. Juniorska ekipa gimnastičkog kluba Soko 2011 iz Pirota u sastavu Mihajlo Milošević, Nemanja Manić i Andrija Petrović osvojila je prvo mesto ekipno na prvenstvu Srbije po kategorijama u slobodnim sastavima u muškoj sportskoj gimnastici koja je održana u Novom Sadu. U pojedinačnoj konkurenciji Mihajlo Milošević je osvojio bronzanu medalju u višeboju. Ovo je veliki uspeh za pirotske gimnastičare pošto je reč o najprestižnijim gimnastičkom nadmetanju u organizaciji Gimnastičkog saveza Srbije.